Činjenica je da hrišćanstvo napreduje. Danas u svijetu ima negde oko 2,5 milijarde hrišćana. Ali isto tako realnost je da se baš u tom hrišćanstvu ne ispoljava sila Božja onako kako bi možda trebalo. Ako odemo samo 2000 godina unazad, možemo primetiti koliko su snažno delovali 12 apostola, 12 ljudi koji su nastavili sa službom posle službe Isusa Hrista. Danas, u 21. veku, mi se možemo pohvaliti da zaista ima veliki broj hrišćana. Ali jedno osnovno pitanje proizilazi iz ove činjenice. Zašto se danas, na neki način, ne vidi sila Božja kao što je bila vidljiva pre 20 vekova? O kakvoj sili mi danas razmišljamo? O kojoj sili ja želim danas da vam govorim? Hajde da krenemo redom, da vidimo kakvu silu Bog danas želi da da meni i tebi. Postoji jedan zanimljiv tekst, svakako ima dosta tekstova u Starom Zavetu i u Novom Zavetu o sili Božoj. Meni je zapao za oko jedan tekst iz Psalma 84.5 koji kaže: blago onima kojima je sila u tebi, kojima su u srcu putevi tvoji. Prvo što zapažam u ovome tekstu jesu dve stvari koje su povezane. Blago, to jest onima kojima je sila u tebi, i sa druge strane, kojima su u srcu putevi tvoji. Primećujemo da sila je povezana sa putevima Božjim. Sila koju Bog daje čoveku povezana je sa Božjim putevima, Božjim zakonom, Božjim voljom. Hajde da samo pogledam ukratko nekoliko primjera demonstracije Božje sile. Zaista ima mnogo primjera, ali evo neke koje sam ja želeo da izvojim za nas danas. Lukino evanđelje 6.19 kaže, kad je u pitanju Isus Hristos i njegovo delovanje, da je iz njega izlazila sila. I vi znate mnoge primjere da je bilo dovoljno samo Isus da kaže reč, ili bilo je dovoljno samo da ga se neko dotakne, da bi jednostavno sila Božja izvršila određenu stvar. Imate razdvajanje Crvenog mora, mnogo filmova, mnogo propovedi, mnogo drugih tekstova koji ukazuju na starozavetni tekst o razdvajanju Crvenog mora. Zaista, Bog je pokazao veliku silu kada je razdvojio Crveno more. Zatim, svakako Samson i njegova snaga. Ne treba mnogo da govorimo o raznim primjerima gdje je Bog ispoljavao svoju silu kroz ovog čoveka. Zatim imamo primjera iz života Ilije i Jelisije. Možda samo neki primjer da spomenem, kad je bilo u pitanju razdvajanje Jordana. Ilija je došao, udario štapom u Jordan i Jordan se zaustavio. Jelisije, kada se vraćao ponovo, kada je Ilija otišao na nebo, učinio je isto. Isus Navin, kada je ulazio u obećanu zemlju, također kada su zakoračili sa kovčegom zaveta, reka Jordan je bila zaustavljena. Zanimljivo je sada, nije tema, ali je zanimljivo reći da reka Jordan simboliše Isusa Hrista. Jordan znači onaj koji silazi. Isus je onaj koji je sišao. Svi koji su hteli da uđu u obećanu zemlju, morali su preko reke Jordana, ali reka Jordan je morala biti zaustavljena. Isusov život je morao biti zaustavljen da bi vi i ja jednoga dana ušli u obećanu zemlju koju nam je Bog spremio. Zanimljiva je ova paralela, ali nije tema za danas. Svakako, vaskrsenje je moment kada je Bog ispoljio silu, to veliku silu, kada je pobedio smrt i ustao iz groba. Ali ja bih želeo da naše misli usmerim na jedan drugi aspekat Božje sile. 4. Mojsijeva 14 od 17 do 19 nam kaže: neka se dakle proslavi sila Gospodnja. Koja je to sila? O kakvoj sili je reč? Koja sila treba da se proslavi? Kao što si rekao govoreći: Gospod dugo čeka, obilan je milošću, prašta bezakonje i greh, ali nepravda krivoga, nego pohodi bezakonje, otačko na sinovima do trećeg i četvrtog kolena. I sada zapazite 19. stih. Oprosti bezakonje ovome narodu radi velike milosti svoje, kao što si praštao narodu ovome od Misira do ovdje. Kako će se proslaviti Božja sila?
19. stih kaže oprosti. Oprosti bezakonje. Zašto bi ovde trebalo da se proslavi Božja sila? Zašto je ovde naglašena Božja sila? Zapazite, u Novom Zavetu apostol Pavle u Efecima 6.10 kaže, a dalje, braćo moja, jačajte u Gospodu u sili jačine njegove. Prvo pitanje je bilo za mene, svakako mom umu postavljeno, u kojoj sili jačine ja to treba da rastem? Na koju silu jačine njegove me poziva apostol Pavle da se usmerim? Pitanje. Malo da razmišljamo. Kada se u planu spasenja najsnažnije pokazala sila Božja? Ja verujem da već prepoznajete odgovor. U kojoj to sili mi treba da jačamo? Svakako, u pitanju je krst. Na krstu Golgote Bog je najjasnije, najsnažnije demonstrirao svoju silu. Što opet podsjeća na ovaj tekst kada je Bog trebao da oprosti svome narodu i Mojsije kaže neka se proslavi sila tvoja. U Novom Zavetu, ličnost Isusa Hrista na krstu Golgote, proslavila se sila njegova. Jer je na krstu pobeđeno zlo, Sotona, greh, smrt, sve ono što robi čoveka. I zato apostol Pavle u Efecima 6.10 kaže jačajte u sili jačine njegove. Ta jačina sile Hristove je nešto što treba danas da razumemo. Vidite, u srcu plana spasenja stoji agape ljubav koja prašta. Iz oproštenja proizilazi sve ostalo što sadrži plan spasenja. Vidite, u centru jeste praštanje, a sve proizilazi ostalo iz tog praštanja. Pomirenje, da nam Bog nije oprostio, mi se nikada ne bi mogli pomiriti. Zajednica, nismo više posvađani sa Bogom, sada smo pozvani u zajednicu tela Hristovog. Zatim odnos. Čim je u pitanju zajednica, tu je svakako i odnos koji prati tu zajednicu. Nemojte nikada zaboraviti, kada govorimo o hrišćanstvu, hrišćanstvo je Hristos. Hrišćanstvo nije samo ispovedanje određene veroispovesti, doktrina, verujem, ne verujem, smem, ne smem. Hrišćanstvo je Hristos. U centru hrišćanstva je osoba. To je biblijska ontologija koja naglašava biće koje je prisutno ovde i sada, u mom i tvom životu. Svakako, evo, spasenje proizilazi iz praštanja. Večni život, da nam Bog nije oprostio, mi nikada ne bi mogli imati nadu da ćemo jednog dana večno živeti. U tom procesu, vidite, Bog je demonstrirao svoju silu protiv greha. Tu silu, vidite, tu silu u borbi protiv greha On nudi nama danas. To je ono iz Efesima, jačajte u sili jačine njegove. To je ono što Bog želi da se desi u našem životu. To je sila koju Bog želi da da nama. On tu silu nudi i nama. Kako je dobiti? To je ključno pitanje. Evo još jedan tekst iz Efesima 4. poglavlja 32. stiha koji kaže a budite jedan drugome blagi, milostivi, praštajući jedan drugome kao što je Bog u Hristu oprostio vama. To je ključan tekst koji želim danas da naglasim. To je ono što je Hristos uradio i to je put na koji je nas Hristos pozvao. Budite u Hristu, znači budite oni koji će praštati. Mi smo pozvani da idemo Hristovim tragom, da rastemo u sili jačine njegove, da po uzoru na njega praštamo kako ne bismo klonuli na toj duhovnoj borbi. Vi znate dobro kao i ja osjećamo u našim životima da je naš život jedna borba i da nama u toj borbi je neophodna snaga, sila, osveženje, voda, hrana, duhovna hrana. Evo jedan primjer. Ako klonemo u borbi, u pričama 24.10 nam se kaže šta će se desiti. Zapazite ovaj tekst. Ako kloneš u nevolji, skratit će ti se sila. U kojoj nevolji ako klonem? Pa vi znate da smo mi pod stalnim iskušenjem.
Sotona nas stalno napada, provocira i izaziva da učinimo greh. Isus kaže, okreni drugi obraz, ali to je nama jako teško. Isus nas poziva da praštamo, a mi odugovlačimo. Ego stoji nasuprot Hristove zapovesti. I kada dođe nevolja, kada dođe određeni problem, ako se oslonimo na Hrista i ako nas greh savlada, automatski će se skratiti sila. Zapazite Lukino evanđelje 4 od 13 do 14. Vezano je za početak Hristove službe. A kad svrši đavo svo kušanje, otide od njega neko vreme. I vrati se Isus u sili duhovnoj. Neki drugi prevodi kažu u sili velikoj u Galileju. I otide glas o njemu po svemu onome kraju. Isus u pustinji nije klonuo. Vi znate kako je Sotona lukao nakon 40 dana kad Isus već bi umoran, gladan, žedan, iscrpljen, došao da ga kuša, ali se Isus oslanjao na reč, na svoga oca. I zato, pošto nije klonuo, Biblija kaže, Isus je otišao u sili velikoj. Primećujemo da vera je jednako poverenje, a poverenje jednako je sila. Evo dozvolite da to ukratko prikažemo ovako slikovito. Imamo sa leve strane sila. Svako početno slovo označava jednu aktivnost. Slavljenje Boga. Slavljenje Boga. Ako čovjek ne slavi Boga, ne može da očekuje da ima silu. I ispovedanje greha. Ako čovjek ne priznaje svoje grehe, ne kaje se, čovjek ne može da ima silu Božju. Lična zahvalnost. Čovjek koji ne osjeća zahvalnost, koji ne osjeća da sve ono što dobija, što jeste od Boga, ne može da ima silu. I poslednje, A kao aktivna molitva. Ovo poslednje svakako može biti prvo, jer molitva je nešto jako, jako važno. Ali u suštini ove četiri stvari, ako praktikujemo u životu, mi možemo očekivati da će imati silu koja je potrebna u borbi protiv greha. Sa druge strane imamo veru. Nemoguće imati veru ako ne slaviš Boga. Nemoguće imati veru ako ne ispovedaš grehe. I tako dalje, i tako dalje. Vidimo da je sila povezana sa verom i vera je povezana sa silom. Ono što je činjenica jeste da nama danas nedostaje sila Božja. Videli smo da je sila Božja povezana sa verom. Zašto danas u narodu Božjem, među hrišćanima, nedostaje sile Božje? Zašto danas nemamo više te sile Božje kao moćnog sredstva u borbi protiv greha? Evo jedan od mnogih primjera koje pronalazimo u Bibliji. Matejevo evanđelje 17. poglavlje od 14. do 21. A kad dođoše k narodu, pristupiše k njemu čovjek klanjajući mu se i govoreći, Gospode, pomiluj sina mojega, jer je u meni besni i muči se vrlo, jer mnogo puta pada u vatru i mnogo puta u vodu. I dovedo ga ka učenicima tvojim i ne mogaše ga isceliti. Ovo je zanimljivo. A Isus odgovoreći reče, o rode neverni i pokvareni, dokle ću biti sa vama? Dokle ću vas trpeti? Dovedite mi ga amo. I zapreti mu Isus i đavo izađe iz njega i ozdravi momče od onoga časa. Tada pristupiše učenici ka Isusu nasamo i rekoše mu, zašto ga mi nismo mogli izagnati? Ovo je ključno pitanje u ovome tekstu. A Isus im daje odgovor i kaže, za neverstvo vaše. Prvo pitanje koje se meni javilo jeste, šta znači ovaj izraz za neverstvo? Šta predstavlja reč neverstvo u ovom konkretnom događaju? Hajde malo da razmišljamo upravo o ovome. Šta se desilo u njihovim životima da su učenici izgubili silu? Da li su pre toga imali silu? Jeste, imali su silu. Kako znamo? Čitamo u Lukinoj evanđelju 10. poglavlju od 17. do 20. stiha da su učenici dobili veliku silu od Gospoda. Evo jedan tekst.
Vratiše se pak 70-orica sa radošću govoreći: Gospode, i đavoli nam se pokoravaju u ime Tvoje. A on im reče: Ja videh Sotonu gde pade sa neba kao munja. Evo vam dajem vlast da stajete na zmije, na škorpije i na svaku silu neprijateljsku i ništa vam neće nauditi. Ali se tome ne radujte što vam se duhovi pokoravaju, nego se radujte što su vaše imena napisana na nebesima. Ovo je događaj koji se desio nekoliko sedmica pre nego što su sada učenici bili poraženi, kada je Isus silazio sa gore preobraženja. Neverstvo. Evo šta je neverstvo na osnovu ovog događaja, kako ga prikazuje Ellen White. Njihovo neverovanje koje ih je sprečilo da stupe u prisniji odnos sa Hristom i nemar kojim su gledali na sve to delo kojim je povereno, bili su uzrok u njihovom neuspehu u sukobu sa silama mraka. Reči Hristove koje su ukazivale na njegovu smrt izazvali su tugu i sumnju. Zapazite koliko je ovde podvučeno reči koje karakterišu neverstvo. A izbor trojice učenika da prati Isusa na goru izazvao je zavist. Da li vam je ovo poznato? Ne, mi nismo zavidni, je li tako? Mi nemamo ovaj problem. Umesto da jačaju svoju veru, molitvom i razmišljanjem o rečima Hristovim, oni su mislili na svoje razočarenja i na lične nevolje. Vidite, evo ukratko kako je definisano, karakterisano neverstvo. Zašto smo mi danas kao hrišćani slabi? Zašto nam nedostaje sila? Zato što u jednom trenutku Sotona ispuni naše srce određenim gresima. Učenici su išli po svetu, činili su čuda od Hristovo ime, podizali mrtve, lečili, đavoli im se pokoravaju. I sada dolaze njih devetorica i ne mogu da iscele jednog čoveka u kome je duh nečist. I oni pitaju sa pravom: zašto mi nismo mogli učiniti to čudo? I Isus kaže: za neverstvo vaše. Ellen White kaže: to neverstvo je moment kada u čoveka koji veruje, koji služi, uđe greh i počne da ga robi. Zavist, ljubomora, sumnje, nerazumevanje, strahovi. U tom trenutku čovek ostaje bez sile Božje. Kao što se desilo sa učenicima. Neverstvo ovde nije okarakterisano kao potpuno odbacivanje veru u Boga. Nisu ovde učenici bili ti koji su rekli: mi ne verujemo u Boga. Ne. Neverstvo je stanje kada vernika savladaju određeni gresi i zagospodare njegovim umom dok on još uvek tvrdi da veruje u Boga. Videli smo da neverstvo oduzima silu Božju. Dovoljno je samo jedan greh da se gaji u umu i srcu. Da se gaji. Ovde govorimo o stanju greha koji je u čoveku. I tada ostajemo bez sile. 1. Korinćanima 2.5 kaže apostol Pavle, poziva nas i kaže da vera vaša ne bude u mudrosti ljudskoj, nego u sili Božjoj. Kada čovek okrene leđa Bogu i utice njegovog duha svetoga, koji jedino može da oslobodi čoveka i osloni se na ljudsku mudrost, tada više ne možemo govoriti o delotvornoj veri. Mi možemo reći: da, mi verujemo, vi verujete, ali to više nije delotvorna vera. Danas, više nego ikada, nama je potrebna delotvorna vera u kojoj je sila Božja. Nisam naveo sve tekstova, ali sećate se tekstova u Svetom pismu gde se kaže da su apostoli prosto samo u prolazu isceljivali senkom svojom. Toliko je sila bila prisutna u apostolima. A vidite, i oni su ljudi kao vi i ja. Evo, dozvolite za kraj ovog našeg proučavanja da samo istaknem jedan od tekstova koji govore o čežnji Božjoj. Kako nekada, tako i sada,
da nam da silu kao svoje deci u borbi protiv greha. Druga dnevnika 16.9 govori o toj čeži. Jer oči gospodnje gledaju po svoj zemlji, da bi pokazao silu svoju prema onima kojima je srce celo prema njemu. Dragi moji, ovdje primećujemo divnog nebeskog oca, našeg divnog Boga, koji sa neba, kako to Biblija oslikava, mada je on Duhom Svetim prisutan na zemlji, ali sa neba gleda čežnja, on traži nekoga od nas. On traži neko dete svoje da bi mu dao silu, da bi se preko mene i tebe pokazala sila Božja. Ali nemojmo zaboraviti jedan uslov. Bog će dati silu prema onima kojima je srce celo prema njemu. Znači ne jedan deo, ne malo greha, malo dobrote. Ne malo verujem, pa malo sumnjam, pa malo ne verujem. Malo čitam Bibliju, malo ne čitam Bibliju. Ovdje Božja reč kaže da će silu i on traži čovjeka koji ima celo srce da bi mu dao silu. I neka zaista ove se reči ispune u našem životu. Neka ovo bude možda jedna prekretnica u našem životu. Jedan trenutak kada ćemo zaista doživjeti da i mi možemo osjetiti tu silu koju su osjetili velikani vere, koji su spomenuti i zapisani u Svetom pismu. Ne samo u Svetom pismu, nego u cijeloj istoriji hrišćanstva.